أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih koji svjedoče istinu. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo evo sa snimanjem naših halki hadisa u nastojanju da čuvamo kontinuitet okupljanja u dobru, pa i ako se ne možemo možda fizički u velikom broju okupiti, možemo se družiti ovako zahvaljujući modernim tehnologijama, molići gospodara da nas sve zajedno ako Boga sastavi u džennet i firdevsu sa našim poslanikom sallallahu alaihi wasallam. Vrijeme u kojem živimo je prepuno izazova. To je vrijeme u kojem moramo tražiti odgovore na te izazove, rješavati svoje probleme i uvijek bivati svjesni da Kur'an i Kerim kao naš duhovni ustav, kao Božja riječ, kao knjiga koju mi čitamo, izučavamo da bismo stekli dostojanstvo i uspjeh na oba svijeta. Kur'an nas podstiče i poziva da budemo uspješni, proaktivni, izgrađeni ljudi, pojedinci koji doprinose boljitku u društvu, u zajednicu u kojoj živimo. To je ono što vjernik musliman svakoga dana sebi ponavlja. Želim da budem dio rješenja, želim da popravim stanje koliko mogu, želim da jednostavno, da ja budem ona mala jedna cigla u zidu koji se zove promjena na bolje i pozivanje Allahu dželešanuhu zadovoljstvu. I zbog toga podsjećam i sebe i vas da nikada, bez obzira na mnoštvo onih ljudi koji ne žive te vrijednosti, da ne odustanemo od tih vrijednosti. Nije lako ustrati na putu dobra, ali zato je nagrada velika. Mi znamo da za svaki veliki uspjeh iza njega i prije njega stoji mnogo truda, mnogo odricanja, mnogo znoja, mnogo krvi, mnogo ulaganja u bilo kakav uspjeh koji vidite. I zato je izuzetno bitno da bismo bili od ljudi koji će sutra sa radošću, ako Bog da, ući u džennet, u Allahu zadovoljstvo, u Božju nagradu, da budemo od onih koji će proći bez kazni Allaha dželešanu na budućem svijetu. Sad moramo da uložimo trud, napor, energiju i da svoje srce okrenemo pravim istinskim vrijednostima. Nedavno mi jedan ahbab dolazi i kaže: Hafize, nešto su te pogrešno razumjeli na tvojoj halki, nešto pa su kazali, pa su neki protumačili da si rekao ovo ili ono, a ja onda se sjetim, subhanala, insan koliko god da objašnjava, koliko god da priča i koliko god da pokušava kazati možda stvari kako je zamislio, uvijek će biti neko ko će ga drugačije shvatiti i uvijek će biti neko ko neće biti zadovoljan i sa njegovim riječima i sa njegovim djelima, sa njegovim ponašanjem. Uvijek ćete naći. Pa poslanik sallallahu alaihi wasallam, Muhammed alaihi salatu wasallam, Allahu najdraže stvorenje, onaj koji je masum, sačuvan od grijeha, nailazio je na ljude koji su mu se suprotstavljali. Nailazio je na muslimane koji su mu govorili: boj se Allaha i budi pravedan, o Muhammede. Božji poslanici su nailazili na takve situacije. Kako da ti i ja, njihovi sljedbenici koji smo prašina samo pod njihovim nogama, jednostavno u smislu znanja, u smislu slijedeća upute, kako da ti ja očekujemo da živimo život bez da nas neko uvrijedi, bez da neko nam kaže neke možda i teške riječi, bez da nas nekada neko pogrešno i ne interpretira i tako dalje. I zato je bitno da učimo, da čitamo, da ne bismo bili od ljudi koji od dobra posustaju zbog mnoštva drugih koji dobro ne živi. Ima jedna predaja kad je Musa alejselatu vesselam kazao gospodaru, kaže: gospodaru moj, ljudi, kaže, o meni pričaju ono što nije istina. Ja volim u predaj često da citiram. Onda kaže njemu gospodar svih svjetova: pa šta želiš ovo Musa? Pa kaže gospodar: de učini da to prestanu, da ne govori o meni ono što nije istina. A onda kaže uzvišeni gospodar u ovoj predaji koja se prenosi i kaže: ovo Musa, nisam sebi dao tu privilegiju, kako da je tebi dam? Ljudi lažu na gospodara svih svjetova, da ne lažu na ljude. Ljudi izmijene Allahov govor, ljudi su zanemarili Božje objave koje su prije Kur'ana dolazile. Danas mnogi Kur'an ne čitaju, ne slijede i zanemaruju ga. I sada ti očekuješ da neko uvijek tvoje riječi shvati na pravi način, da uvijek neko te hvali, da uvijek neko govori lijepe riječi. To je život. I kad ti razumiješ taj ambijent u kojem živiš, kad razumiješ, ti kad shvatiš da je to Božji zakon, imaš samo jednu obavezu. A to je da radiš dobro koliko možeš, sa ciljem dolaska do Allahovog zadovoljstva. Uvijek imajući na umu izreku jednog velikana koji je kazao: ridla nasi gajetun la tudrek, wa ridla Allahi gajetun la tudrek. Prelijepa rečenica, kaže: zadovoljstvo ljudi je cilj koji nikad ne možeš ostvariti. Zadovoljstvo gospodare je cilj koji nikad ne smiješ ostaviti.
To je princip vjernika i nakon toga ideš svojim putem, radiš dobro, popravljaš stanje koliko možeš, ne osvrćeš se oko sebe i bivaš od onih koji žele da dođu do Allahovog zadovoljstva. Kad bi sav svijet okrenuo na opačke, kada bi se učinio da svako bude zadovoljan s tobom, kad bi svakome ugodio, opet ne bi svi ljudi s tobom zadovoljni bili. I zato je princip vjernika, onaj hadis poslanika, alejhi salatu vesselam, kad kaže onaj ko bude gledao da Allah bude zadovoljan sa njim, pa makar se ljudi ljutili, Allah će biti zadovoljan sa njim, a i ljudi će ga prihvatiti. Ali onaj ko bude učinio da ljudi budu zadovoljni sa njim, sprema da Allaha rasrdi zbog zadovoljstva ljudi, niće Allah biti zadovoljan sa njim, a ljudi ga nikad svakako neće prihvatiti. Zato ovdje podsjećam i sebe i vas, nemojte da zaboravimo, najveća želja tvog i mog života, najveći cilj tvog i mog života jeste da Allah bude zadovoljan sa nama. Nema ništa veće od toga, nema većeg cilja od toga, nema većeg uspjeha od toga, da Allah bude zadovoljan sa nama. Dunjaluk da živiš 100 godina, 1000 godina, valja ga napustiti. I kako će taj dunjaluk biti beznačajan kada odemo sa ovog svijeta i vidimo da ono za što smo možda se borili čitav život na prvome mjestu, umjesto Allahovog zadovoljstva, nikakvu težinu nema kada krenemo prema gospodaru na budući svijet. I zato i ljudi nekada oko vas, shvatite i braćo i sestre kao iskušenja koje vam Allah daje. Ima jedno pravilo, ja sam ga puno puta ovdje spomenuo, i podsjećam ovdje i sebe i vas na te neke stvari, jer insan je taj koji zaboravlja. Kažu učenjaci, nije istinski vjernik onaj ko blagodat ne doživljava kao iskušenje i onaj ko iskušenje ne doživljava kao blagodat. Istinski vjernik svaku blagodat u životu, svaku blagodat doživi kao iskušenje. Završio fakultet, našao posao, oženio se, udala se, dobio potomstvo, kupio kuću, stan, uradio neki hajr, pomogao nekoga. To je blagodat od Allaha dželešanuhu. Doživi to kao iskušenje, jer ako ne budeš zahvaljivao možda, ako ne budeš bio svjestan od koga ti je blagodat došla, to može da te košta sutra. I s druge strane, kad ti Allah dadne iskušenje, to doživi kao blagodat. Jer da te Allah nije vratio sebi iskušenjem, da te nije stavio u tešku situaciju, da te nije učinio da ti niko od ljudi ne može pomoći, pa da njemu digneš ruke, možda se ti ne bi vratio gospodaru, možda bi ostao u nekoj svojoj zabludi, možda bi živio život bez da ti Allahu zadovoljstvo bude cilj. Dakle, nije istinski vjernik onaj ko blagodat ne doživljava kao iskušenje i onaj ko iskušenje ne doživljava kao blagodat. I zato vas evo podsjećam ovdje na fon ovoga što sam kazao, ljudi oko vas, ljudi oko nas u nama i blagodat u isto vrijeme su iskušenje. I nekada nama najbliži ljudi zapravo oko nas, od naših roditelja, od bračnih drugova, od radnih kolega, od našeg potomstva, koliko god da su nam najveća blagodat, možda su nam nekada i najveće iskušenje, jer nas Allah preko tih ljudi odgaja. I zato se nekad pitaš zašto neko u tvom životu, Allah te uči preko tog insana nešto. I ti i dalje imaš problem sa tom osobom, a nisi shvatio da ti Allah šalje poruku preko tog insana. Razmišljaš zašto sam ja sa njim, zašto sam ja tu gdje jesam, zašto mi se dešava ovo sa komšijama, sa rođacima. A u stvari ti gospodar poruku kroz to šalje da izgradiš sabr kod sebe, da podigneš svoj nivo duhovnosti, da popraviš, da povećaš širinu prema ljudima, da promijeniš svoju neku mahanu, da izgradiš neku vrlinu. Neke ti poruke gospodar šalje, dok ti poruku ne naučiš, ti se iznutra lomiš zašto mi se to dešava. I zato vas molim, ljudi oko sebe doživljavajte kao priliku da idete prema Allahu dželešanuhu. I zbog toga su neki kazali, učenjaci subhanallah, jednu interesantnu stvar. Zašto nekada naše riječi nemaju utjecaja na druge ljude oko nas? Nekada roditelj djetetu nešto govori, nekada čovjek, muž svojoj supruzi govori, prijatelj prijatelju, ili nekada neko piše na internetu, ali ne imaju te riječi nekada težinu. I svi smo mi u tom stanju s vremena na vrijeme. Zašto je to tako? Kažu učenjaci, ako niste u stanju da ljude koji su vama najbliži oko vas, da njih pozovete na dobro, i ako niste u stanju da na najljepši način im priđete, svjesni da ih Allah vama dao i kao blagodat i kao iskušenje, a nije lako pozivati, nekada insan mora da ponizi svoj ego, svoj nefs, da prizna svoj nedostatak, da popravi sebe da bi nekoga mogao pozivati i na dobro ukazati. Ako niste spremni, kažu učenjaci, da ljude oko sebe zadivite, da ih uputite, da ih usmerite, neće Allah dat bereketa, kaže, da to činite ljudima koji vam nisu toliko bliski. Zašto je to tako? Kažu ovi učenjaci u ovom nekom mišljenju koje sam jednom naišao u jednom zanimljivom literaturi, kažu Nuh alejselatu vesselam je bio Božji poslanik koji je živio skoro 1000 godina, ali nije imao podršku svoje supruge na putu dobra. Nije imao podršku. Znamo da Nuh alejselam supruga nije vjerovala, kao što nije vjerovala supruga Luta alejselama. I kaže gospodar Kur'anu, vama amene ma'ahu illa qalil, kaže, uz Nuha je vjerovalo samo malo ljudi. 950 godina pozivao.
Svaki 12. godine, kažu učenjaci u prosjeku, nekomu je prišao, prihvatio vjeru, tevhid, la ilaha illallah. 80 ljudi, otprilike ukupno je, kaže, bilo za tih 950 godina pozivanja. Svaki 12. godine jedan u prosjeku prilazio. Kažu, što je razlog? Nije imao podršku u ljudima oko sebe, u svojoj supruzi prije svega. I zato ako izgubite podršku ljudi oko sebe, ako izgubite zadovoljstvo i ljubav ljudi oko sebe, i ako ne uspijete naći način da ljude oko sebe vidite i kao blagodat, ali kao iskušenje od gospodara, pa da se popravljate vi kroz te ljude, možda ti Allah uzme bereket onda u pozivanju drugih ljudi, u pozivanju tamo na poslu, u radu koji svakodnevno imaš u obavezama svojim i tako dalje. Zato vas ovdje pozivam, dakle, molim vas, zadovoljstvo ljudi ne možeš ostvariti, a zadovoljstvo Allaha je cilj. Ali ljude oko sebe sve vidi i kao blagodat i kao iskušenje, i preko njih čitaj poruke koje ti gospodar šalje, Allah će te počastiti i pomoći ako boda, i da uspiješ da dobiješ bereket u onome što radiš, a uz Božju pomoć da dođeš i do njegovog zadovoljstva. Molim Allah da nas pomogne na tom putu dobra i da nas počasti ako boda, da budemo od onih s kojima će on uzvišeni biti zadovoljan. Amin. Rabbel alamin. Proučimo sada dovu Fatihu za imama Buhariju, ću hadijsku zbirku čitam, li da li la ta al Fatiha. Mi dalje čitamo hadise iz zbirke imama Buharije. Prošli put smo započeli jedno duže poglavlje. Sada smo došli do 858. hadisa koji glasi ovako. Hadethena Ali ibn Abdillah, kale hadethena Sufjan, kale hadetheni Safvan ibn Sulejm, an Ata ibn Jesar, an Ebi Sa'idin il-Hudri, an in Nebiji sallallahu alaihi wasallam. Kale. Pričao nam je Ali ibn Abdullah, njemu Sufjan, ovome Safvan ibn Sulejm, prenoseći od Ata ibn Jesara, jedan od velkana iz generacije Tabina, a on od Ebu Sa'ida il-Hudri, to je jedan od velikih ashaba poslanika alaihi salatu wasalam, a ovaj od vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam, da je rekao. Kazali smo zašto čitamo ovaj sened ovih insana, zato što puno puta smo rekli, spominjanje dobrih ljudi jeste lijek za naša srca. Spominjanje loših ljudi jeste bolest za naša srca. Jedan od razloga zašto mi nekada imamo teškoću u svojim dušama, pogledajte subhanallah, braćo i sestre, čak evo, ne mora to biti cijelo, evo danas možda se ljudi manje i obilazi zbog čitave situacije, generalno su ljudi udaljeni jedni od drugih, ali evo, dovoljno je samo da na internet uđeš na svoj Facebook ili Instagram profil i da tamo pratiš ljude koji su negativni, ljude koji rade grijeh, ljude koji ogovaraju, ljude koji napadaju druge, ti ćeš jednostavno da već osjetiš neku nelagodu u svojoj duši. I zato šta je izlaz? Spominji dobre ljude, prati dobre ljude, čitaj dobre ljude, čitaj dobru literaturu, dobre kvalitetne sadržaje, pokušaj da budeš pozitivan, jer ono što budeš mislio, to će postati tvoje riječi. Ono što budeš govorio, to će biti tvoja djela, a tvoja djela će odrediti tvoj karakter. A kako ti svoje misli formiraš? Pa na osnovu onoga što čitaš, što gledaš, o čemu pričaš, o čemu razmišljaš. I zato mi kroz ovo čitanje seneda, iako dosta od ovih velikana, možda ne znamo puno o njima detalja, ali kroz čitanje, spominjanje ljudi koji su prenosili govor poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, učimo sebe lekciji da ne spominjemo loše ljude, a da spominjemo ljude koji su dobri i ljude da spominjemo po dobru. Osjećaš se ružno i teško poslije sjela na kojem se gibetilo. To je zov tvoje duše koja ti kaže nemoj da ogovaraš. Naravno, druga stvar je kada mi govorimo o nekom principu pa se neko od ljudi prepozna, ali kada ciljano neko želi samo da govori o nečemu da bi nečiju čast uvrijedio, ugrozio, da bi nekoga ponizio, kada ne želi da rješava probleme, kada ne želi da uči možda iz nečijih pogrešnih poteza, tada insan ima problem zato što spominje ljude bez ikakve želje da bude bolji, da popravi sebe, da krene neka dobra inicijativa. I zato spominjite dobre ljude, bit će vam srce čisto i zdravo, nemojte spominjati loše ljude, riješćete se mnogih bolesti. I ovo važi, kažem opet, molim vas, nemojte živjeti tuđe živote, nemojte gledati tuđe profile, nemojte zbog tuđih života praviti problem u svojim kućama. To je nevjerovatno koliko ima ljudi koji se javi, koji dolaze, koji su u problemima zbog društvenih mreža, zbog interneta. Nikakvih oni u suštinskih problema nemaju, ali dolazi do razvoda brakova, do raspada porodica, samo zato što neko nije zadovoljan s onim što ima. Jer nije naučio lekciju da treba spominjati ono što je dobro, da vidjeti ono što ima, biti zahvalan onome što ima i gleda u tuđi tanjir, gleda u tuđu kuću, gleda u tuđi život preko interneta, preko društvenih mreža i onda sebi otežava. Takva je to lekcija. Spominji dobro, radi dobro, bit će ti uz Božju pomoć i dobro i Allah će ti dobro spustiti u tvoj život. Ko spominje ono što je loše, ko gleda ono što je loše, ko prati negativne stvari na internetu, neka se ne pita poslije odakle meni ovo ili ono. Naručio si sam taj belaj, subhanallah. Sam se naručio belaj. E, naruči sebi nešto što je dobro.
činjenjem dobrih dijela, spominjanjem dobrih ljudi, naruči sebi ono što je dobro, što je korisno. Dakle, od Ebu Sejde el-Hudrija radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, hadis je vrlo kratak i jednostavan, kal, el guslu jeumel džumuati vađibun ala kulli muhtelimin. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kupanje petkom je vađib, dužnost svakoj spolno zreloj osobi. I ovdje hadis završava, subhanallah. Mi znamo da je u šerijatu u islamu svaka spolno zrela osoba počinje ono što smo naučili još i u mektebima, ono što znamo od malena, i da ponovimo samo, dakle, muškarac, muška osoba postaje spolno zrela i mukellef i obavezna da izvršava propise vjeri od trenutka prve polucije u snu, a ženska osoba od trenutka prvog mjesečnog pranja. Ukoliko se to ne desi do 15. godine najkasnije, od 15. godine najkasnije nastupa šerijatsko punoljetstvo. I od tada je osoba dužna i da klanja i da posti, ukoliko ima imetak i da daje zekat, ide na hadž, da ispunjava sve obaveze koje su mu šerijatom propisane. U tom jednom smislu je vrlo bitno, dakle, da nas islam uči da znamo da postoji spolno zrela osoba, osoba koja je mukellef, koja je zadužena. Učite zato svoju djecu od malena da vole namaz, da vas vide na namazu, da već uče se o postu Ramazana, da razumijevaju propise, i onda kada dođe period kada on sa 12, 13, 15 godina postane mukellef, spolno zrela osoba, da on bez problema nastavi kroz život da praktikuje te propise koje je gospodar svih svjetova obavezao, propisao ga. Dakle, kaže Resulullah ovdje, petkom, kaže, je kupanje dužnost svakoj spolno zreloj osobi. I sada ovdje kad gledamo na prvi, ovdje se spominje reč vađib. Vađib znači obaveza. I ovako nastaje ono što smo puno puta kazali, ovako nastaju nekada razilaženje među učenjacima i ovako nekada nastaju razilaženje među običnim ljudima koji čitaju hadise bez puno znanja i razumijevanja šta iza hadisa stoji. Učenjaci, mnogi drugi, pogotovo hanefijskog mezheba, navode da je kasnije došao hadis, odnosno da je ovaj hadis koji se nalazi kod imama Buhari derogiran hadisom koji se navodi kod imama Ebu Davuda, kod Tirmizije, kod Nesaija, Ibn Mađe i drugim još zbirkama hadisa, gdje je kazao poslanik alejhi salatu vesselam, ko uzme abdest petkom dovoljno mu je, a ko se okupa to je još bolji. Dakle, ovdje da razumijemo, i zato su učenjaci kazali, jeste preporučeno, lijepo je da se čovjek petkom okupa, ali nije obaveza, kao što kaže ovdje hadis direktno, nego je čovjeku to preporuka u formi preporuke, ali sunnet je i dovoljno da se čovjek abdesti samo. Sunnet je da se okupa, ali dovoljno je da se abdesti. Što sad ovdje želim da kažem? Dakle, jedna od stvari u razumijevanju vjeri, puno puta smo kazali, kad imamo kuranski ajet, kad imamo hadis poslanika alejhi salatu vesselam, zapamtite, braćo i sestre, mladići, djevojke, niko ne slijedi Kur'an i sunnet. Svako slijedi razumijevanje Kur'ana i sunneta. E, bolje je razumijevanje Kur'ana i sunneta da bude velikana prvih generacija koji su ga shvatili u kompletu, u širini, nego da to bude tvoje ili moje razumijevanje gdje smo mi naišli na jedan hadis, a ne znamo da ima 2, 3 ili 5, 10 drugih hadisa koji govore možda drugačije ili slično, ili koji su došli kasnije, koji su slični možda izraze i tako dalje. Hoću samo ovdje jednu malu poruku da pošaljem onima koji čitaju hadise. Imam jednog ahbaba koji kupio zbirke hadisa i sada ne govori svoju hanumu da čita. Alhamdulillah, to je tako lijepo, oplemenili su sebe, svoju porodicu, to se vidi. Ali tu imate jednu opasnost da kad neko čita hadise bez komentara i hadise u kojima možda nekad ne razumije sve do kraja, može da shvati nešto na svoj način, a propis nije sam takav. I zato vas uvijek pozivam na to da pratimo i slijedimo ulemu, da slušamo učenjake, da pitamo svoje imame, da budemo od onih koji poštuju one koji su život posvijetili znanju, kao što su velikani prvi generacije, Ebu Hanife, Imam Malik, Šafi, Ahmed i tako dalje. Pazite ovdje, da razumijem jednu stvar. Ovdje se spominju hadisu da je kupanje petkom vađib, obaveza. U Kur'anu ima nekoliko primjera, odnosno nekoliko formi kad Allah nešto naređuje u imperativu. Da to ne mora da striktno znači naredba. Dakle, mi znamo kad Allah u Kur'anu kaže faqimu salate wa atu zekate, obavljajte namaz, dajte zekat. Mi znamo da je to fars, naredba. Allah je naredio. Ali postoje naredbe u imperativnoj formi kad Allah naredi nešto koje ne moraju direktno da znači da je to i obaveza, nego imaju neko drugo značenje. Naprimjer, kad Allah Dželšanu u Kur'anu kaže وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَسْتَادُ, kad skinete ihrame nakon hađa, lovite, kaže Allah. Ovo lovite je u imperativu, naredba. A jesmo li mi vidjeli naše hađe kad oni skinu ihrame da odmah uzmu luk i strijelu i da odu da love divljač tamo? Ne, nego ovo znači kad skinete ihrame, vama je dozvoljeno da lovite. Znači, naredba u Kur'anu može da znači i dozvola nečega, kao što naredba u hadisu može da znači da je dozvoljeno nešto, da je dozvoljeno, da je pohvalno, ali ne mora značiti obaveznost toga. Ili drugi primjer, recimo, naredba može da ukazuje na upozorenje.
Ne mora da znači da je obavezno, nego upozorava gospodar. Kad Allah kaže i amelu ma šitum u Kur'anu, radite šta hoćete. Kad bi doslovno uzeli Kur'an sad kazao, evo Allah je rekao radite šta hoćete. Nema pravila u životu. Naravno, ovo selektivno tumačenje ajeta ili hadisa. I neko će kazao, evo gospodar je rekao radite šta hoćete, imamo slobodnu volju, ovo je 21. vijek i Kur'an poziva, vidite da se radi šta hoće, svako ima svoje pravo izbora i tako. Naravno, to je potpuno pogrešno razumijevanje. Nego ovaj ajet imperativnije zapravo znak upozorenja, jer Allah dalje kaže innehu bima ta'malune basir. Allah vidi ono što vi radite. Znači Allah ovdje naređuje, radite šta hoćete. Ali ti to ne shvataš doslovno, nego shvataš kao imperativ koji ukazuje na upozorenje neko. Ili primjer imamo da Allah dželšanu naređuje nešto u Kur'anu, imperativno, ali to ukazuje na nemoć. Ukazuje gospodar na nemogućnost te situacije. Kad recimo Allah dželšanu kaže fe tu bi surati mi mitli, donesite suru poput ove sure. To je naredba gospodara svih svjetova. Ali naravno niko ne može ispuniti tu naredbu Allaha dželešanu. Jer to naređenje, taj imperativ uopšte nema značenje naredbe koju se pokorava, nego ima značenje naredbe koja ukazuje na nemoć ljudi da kreiraju, da naprave nešto kao što je veličanstveno, kao što je Kur'an Kerim. I zato vas ovdje, dakle, pozivam, evo, i puno ima još drugih primjera, ali samo sam neki odabrao, da shvatimo širinu naše vjere, da shvatimo ljepotu našeg Kur'ana, da shvatimo koliko mi nekada smo uskogrudni u čitanju ajeta hadisa, pročitamo neki ajet, mislimo da je to jedino tumačenje. Ja ga razumijem ovako i kaže, vidi on radi tako. Pročita neko hadis, kaže, ova radi neispravno. Molim vas, imamo tu širini. Postoje ljudi koji su živote uložili. To, evo, nismo čak ni mi koji godinama studiramo. Velikani, veliki mučtehidi prije nas, koji su znali na stotine hiljada hadisa na pamet, koji su znali povode objava, koji su znali koji dolazi prije ili koji dolazi kasnije, koji su donijeli propise, kako se izvode propisi, deriviraju propisi iz nekoga hadisa. I takvi ljudi su opet imali širinu, kazali su, ovo je moje mišljenje, možda neko drugo mišljenje je ispravnije. I zato kod stvari koje nisu kategorički jasne, kao što je la ilaha illallah, kao što je pet islamskih šartova gdje se svi složili da je obaveza muslimana, kelime šehadet, namaz, post, zekat i hadž, ili neke druge stvari vezano za akaidska ubjeđenja gdje mi vjerujemo da je gospodar jedan i tako dalje. Nemojte stvari gdje postoji širina, gdje su učenjaci podijelili, nemojte ih stavljati na nivo da je to ono što je samo kako si ti shvatio, kako je tvoj šejh ili efendija kazao, nego pokušajte da imate tu širinu, da razumijemo jedni drugi, ali s druge strane da ne pravimo zbog toga problem, jer nas islam uči, Kur'an nas uči da je naša vjera širine, vjera ljubav, ljepote i mogućnosti da drugačije shvatimo neke propise. I zato kupanje petkom jeste, kao što se kaže u hadisima, preporučeno, lijepo, ali nije obavezno. Onaj ko se petkom ne okupa, on ne čini grijeh, ali je izbjegao priliku da uradi veliko dobro djelo. Ja bih samo za kraj ovdje htio da iz ovoga hadisa, pored ove fikske dimenzije, da samo uzmemo jednu drugu pouku, a to je petak je dan kad insan dođe na džumu. Petak je dan u kojem se muslimani okupljaju na džumi. Petak je dan u kojem je Adam alejhi selam stvoren. Petak je dan u kojem će se desiti sudnji dan. Znamo puno fadileta, vrijednosti dana petka. Muslimani su predvodnici ummeta i oni koji vjeruju u gospodara. Zato će muslimani, njihov dan je petak, dan je vrijeme, je subota, odabrani dan kod kršćana je nedjelja. I zato će, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, na sudnjem danu prvo ići muslimani, pa jevreji, pa kršćani, u smislu reda oni koji su vjerovali u Allaha jednoga i koji su vjerovali u knjige. A gospodar je taj koji će suditi detaljno robovima svojim. I hoću da kažem, petak kao dan, evo mi četvrtkom halku našu snimamo uoči petka, bude naše, razmišljamo uoči petka, na dan petka donosimo puno salavata. Volio bih da ovaj hadis u tom kontekstu ga razmišljamo. Zašto je poslanik alejhi salatu selam preporučio, evo, na neki način čak skoro obaveznim učinio kupanje petkom, kao da nas posjeća Resulullah sallallahu alejhi selam da je petak vrijeme za jedno osvježenje u našoj duši i na našem tijelu. Za osvježenje za naše tijelo, zato što treba da se okupamo, očistimo, a osvježenje za našu dušu, jer ćemo da čujemo neki koristan govor na hudbi, jer ćemo da vidimo braću muslimanu u safovima, i zato što je to dan kojem je poseban Allahu dželešanuhu bereket i posebne vrijednosti. Ja ovdje samo hoću da pozovem sebe i vas i sve koji nas slušaju i gledaju, da zaista budemo ljudi koji, kad nešto radimo, da tražimo smisao stvari, dolazak na hudbu, braćo, pogotovo muškarcima govori, dolazak na hudbu nije onako radi forme, on je tu da oplemeni tebe, kakva god da je hudba, koliko god da je nekada nije možda ni aktuelna, koliko god da nekada ti je teška, ti nađi jednu dobru misao koju možda izvučeš iz toga. To govori o tebi više nego onome ko govori možda sa mimberi. Petak je dan u kojem treba da svodimo račun šta smo u toj sedmici uradili. Petak ne bude dan kad ćemo kazati šta ćemo raditi sljedećoj sedmici, šta ćemo raditi sa svojom porodicom, ali vas zaista molim,
imate tu jednu, petak je zapravo simbolika, sve što govorim je ovo zaključak. Petak je simbolika jedne sedmične inventure vjernika. Sedmičnog polaganja, svođenja računa samog sa sobom. Mnogo je ljudi koji žive život, nikad ne razmišljaju o svojim potezima, šta sam uradio u prošloj sedmici, šta želim sljedeći put, šta želim preko vikenda sljedećoj sedmici da uradim, koji je moj doprinos, kako mogu, šta mogu da doprinesem, koliko ljudi živi život, ništa nije posebno doprinio. Kada taj čovjek ne bi postojao, nikakva šteta ni korist ne bi bila smala. Zamislite, imate ljudi koji žive život, da nije živio taj insan, to niko ne bi primijetio da nije živio. Koliko je bio sam sebi tereta, kamoli drugim ljudima oko sebe. To vjernik musliman sebi ne može da dopusti. Razmišljajmo, svodimo račun sam sa sobom, donosimo važne odluke i pokušajmo da budemo od ljudi koji, evo, na dan petka pokušavaju da se čiste fizički, a da se čistimo iznutra. Petak je vrijeme i vrijeme džume je kada mi iznutra donosimo odluke. Ja vas zaista molim, doneste od na dan petka kad slušate u halku, kada dolazite na džumu ili kad generalno razmišljate o ovom hadisu, donesi odluku svakog petka da ćeš na taj dan proučiti suru Kehf, da ćeš proučiti salavata što je moguće više i najvažnija stvar, da ćeš u svome srcu probuditi želju da ti doprineseš, kao što dan petka u arapskom se kaže džumua, odatle dolazi riječ džemat. Donesi odluku da ćeš da doprineseš svome džematu. Mi samo moramo da odgajamo generaciju ljudi koji će živjeti, zato hoću da pomognem svom džematu. Da pomognem svom džematu, da pomognem svome imamu, da pomognem svojim komšijama, svojim rođacima, da sam koristan, da od mene korist ima, da nikog od mene glava ne boli. To na dan petka se odluka donosi. Neću da mi dunjaluk bude najveći cilj, a borim se za njega radim rukama, ali mi je najveći cilj Allahu zadovoljstvo, kao što smo kazali. Ja molim gospodara da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da nam dan petka bude dan čišćenja i fizičkog, ali i unutrašnjeg čišćenja, dan donošenja važnih odluka, dan promjene unutar nas sami, da bude jedna naša sedmična inventura, jedan razgovor sa samim sobom, jer onaj insan ko ne bude mijenjao sebe, ko ne bude tražio u Kur'anu sebe da bi mijenjao sebe, ne može promijeniti nikoga oko sebe. Onaj ko ne uđe u džamiju da bi mijenjao sebe, nemoguće je da mijenja nekoga kad izađe iz džamije. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne, da nam dadne da naša tijela budu čista, ali da naše duše budu još čišće, da naša vanština bude čista, ali da naša unutrašnjost i nutrina bude još ljepša, još čišća, da nas gospodar počasti pomogne, da dođe do njegovog zadovoljstva, da bude zadovoljan sa nama na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة